U Republici Srpskoj do sada su odobrena 24 projekta, čija je ukupna vrijednost veća od 12,5 miliona konvertibilnih maraka, koji su realizovani zahvaljujući seminarima koje organizuje Razvojna agencija Republike Srpske. Namjera Razvojne agencije Srpske je da osnaži lokalnu upravu i njene institucije u okolnostima evropskih integracija organizovanjem odgovarajućih seminara, kako bi polaznici bili osposobljeni da samostalno ili u projektnim timovima rade na pripremi i sprovođenju različitih projekata. Jedan takav u trajanju od 4 dana organizovanje u Doboju. Ovo je kontinuirana aktivnost koju Razvojna agencija provodi od 2015. godine i do sada smo održali 31 ciklus obuka kojim je prisustvovalo preko 560 učesnika iz 55 jedinica lokalne samouprave i nastavljamo saradnju, znači, sa lokalnim upravama i lokalnim razvojnim agencijama. Iz Doboja je 20 polaznika do sada uspješno prošlo obuku u cilju da se osnaže lokalni kapaciteti prema međunarodnim fondovima. Gradska razvojna agencija Doboja u prethodnih godinu dana učestvovala u izradi minimalno 5 projekata koji su u finalnoj fazi realizacije ili su, nažalost, zbog nekih drugih stvari odbijeni projekti. Dakle, ta projektna procedura uopšte nije jednostavna, zato smo i naravno u saradnji sa Razvojnom agencijom Republike Srpske, kao što sam rekao i ranije, ulažemo u ljude, ulažemo u obuke da na što bolji mogući način predstavimo naše projekte. Učesnici seminara se slažu da im obuka pomaže u budućem radu i pripremi kompleksnih projekata za apliciranje prema evropskim fondovima. Pored teoretskog dijela imali smo i praktični dio gdje nam je jako dobro objašnjeno kako da pišemo projekte na jedan kompleksniji način, kako da objasnimo šta je cilj našeg projekta, kako da pišemo složenije projekte prema evropskim fondovima, jer smo mi do sad uglavnom radili ispred turističke projekte za naše lokalne zajednice. Na četvorodnevnom seminaru Instrumenti za identifikaciju, pripremu i provođenje razvojnih projekata koji je održan u hotelu Parku Doboju bilo je 18 učesnika iz Doboja, Modrića i Teslića. Seminar je bio besplatan, a organizovala ga je Republička razvojna agencija u saradnji sa Razvojnom agencijom grada Doboja.